Dobar dan, poštovani gledalci. Kontrola i nadzor na BH graničnim prelazima podignuti su na viši nivo, a na svim prelazima svo meso koje se uvozi u našu državu kontroliše se na dnevnoj bazi. Izjavio je ovo ministar vanjske trgovine i ekonomskih odnosa Bosne i Hercegovine Mirko Šarović, komentarišući aferu oko zaraženog pilećeg i goveđeg mesa salmonelom i ešerihijom coli u susjednoj Hrvatskoj. Među posljednjim kompanijama u čijim su proizvodima otkrivene nepravilnosti je Perutni na Ptuj. No, prema Šarovićevim riječima, nema razloga za brigu, jer ta firma u Bosni i Hercegovini ima vlastitu proizvodnju i ne uvozi meso. Apelacionom odjelu Suda Bosne i Hercegovine danas bi trebale biti dostavljene žalbe koalicije za bolji stolac protiv odluke Centralne izborne komisije o uklanjanju sa kandidatske liste za načelnika općine Stolac Salmira Kaplana. Biće proslijeđene i žalbe inicijative za stolac protiv odluke CIK-a da se sa kandidatske liste za općinsko vijeće Stolac uklone imena kandidata Demira Mahmut Čehajića i Ahmeta Ljubovića, te žalbe koje su podnijeli Ivan Perić, koji je smijenjen sa pozicije predsjednika, te Avdo Jaganjac i Meliha Kapor, koje je CIK smijenio sa pozicije članova Općinske izborne komisije Stolac. Odluka apelacionog odjela Suda Bosne i Hercegovine po ovim žalbama očekuje se do kraja ove sedmice. Ministar sigurnosti Bosne i Hercegovine Dragan Mektić danas će sa ministrom pravde RS-a Antonom Kasipovićem razgovarati o preporukama FATFA i Manivala, čije ispunjenje je uslov za uklanjanje Bosne i Hercegovine sa sive liste ovih organizacija. Vijeće ministara naše zemlje ranije je demantovalo informaciju Udruženja banaka Bosne i Hercegovine u kojoj se tvrdi da je naša zemlja na crnoj listi Evropske unije, već je, kako su dodali, stavljena na sivu listu, što je značajna razlika. U proteklom periodu Vijeće ministara je po preporuci FATFA realizovalo dio mjera iz akcionog plana i preostale su još dvije obaveze koje će biti realizovane u predviđenom roku koji ističe do kraja decembra. Danas će u Sarajevu biti održan još jedan sastanak lidera koalicije SDA-HDZ-SBB. Očekuje se da će na sastanku biti riječi o radu koalicije, ali i funkcionisanju zakonodavne vlasti u federaciji. A u Banja Luci će danas biti održana sjednica Upravnog odbora Uprave za indirektno oporezivanje Bosne i Hercegovine, na kojoj bi trebao biti razmatran i prijedlog zakona o izmjeni zakona o porezu na dodatu vrijednost. Prema predloženom dnevnom redu, na sjednici bi trebala biti razmatrana i odluka o utvrđivanju privremenih koeficijenata za raspodjelu sredstava sa jedinstvenog računa za period oktobar-decembar ove godine. Predviđeno je i razmatranje izveštaja o financijskoj reviziji za 2015. Ministar vanjskih poslova Bosne i Hercegovine Igor Crnadak danas i sutra boravit će u posjeti Republici Poljskoj. Prvi dan posjete Crnadak će učestvovati na otvaranju počasnog konzulata Bosne i Hercegovine u Ščećinu, a sutra će učestvovati na ministarskom sastanku zemalja Višegradske grupe i Zapadnog Balkana koji će biti održan u Varšavi. Centralna tema ministarskog sastanka će biti Centralna Evropa i Balkan, sigurni u sve nesigurnijem svijetu, kako se suočiti sa novim izazovima. Vijesti svijeta. Na trgu revolucije u Havani postavljen je 9 spratova visok portret mladog Fidela Castra zajedno sa ogromnim slikama palih gerilaca, gdje će se od danas Kubanci moći mimohodom oprostiti od čovjeka koji je tom zemljom vladao pola vijeka. Poslije 10 godina vodstva mlađeg Castrovog brata Raula, Kuba je ponovo zaokupljena riječima i slikama lidera koji je generacijama dominirao njihovim životima. Kuba je u subotu proglasila 9 dana žalosti povodom smrti oca kubanske revolucije Fidela Castra, uključujući 3 dana tokom kojih će urna sa pepelom putovati od Havane do Santiago de Cuba, gdje će biti položena. Sirijske vladine snage zauzele su Al-Sakur, ključni dio Alepa, i time vratile kontrolu nad svim sjevernim oblastima u istočnom dijelu grada koji su držali pobunjenici, saopćila je Sirijska observatorija za ljudska prava. Situacija u gradu već dugo je dramatična što se tiče hrane, upozoravaju iz UN-a. Također, većina bolnica u dijelu grada u kome se procjenjuje da je ostalo oko 250.000 stanovnika više nije u funkciji nakon više nedjeljnih bombardovanja grada. Observatorija za zaštitu ljudskih prava objavila je da je tokom vikenda oko 10.000 stanovnika napustilo istočni Alep.
I pred sami kraj vijesti kratka vremenska prognoza, danas će u Bosni preovladavati pretežno oblačno vrijeme uz djelimično razvedravanje tokom dana. U Hercegovini sunčano uz malu do umjerenu oblačnost. Vjetar u Bosni slab do umjeren sjeverni i sjeveroistočni, a u Hercegovini umjerena do jaka bura. Temperatura zraka tokom dana u Bosni od minus 1 do 5, a u Hercegovini od 7 do 13 stepeni Celzijusa. Vijesti su završene. Hvala za pažnju i lijep pozdrav.